no limit, navor, 1500 eura, auto Miki 2000 eura. I generalni sponzori su to, doktor Đajić 10.000 KM-ova. Pa publiko zaslužilo ovi ljudi da napravo za ovo ovako sponzorstvo. Za ovo naš sport, ovo je naš sport koji mi volimo, koji mi evo, pratimo i održavamo. A i ostali sponzori su grad Banja Luka, i grad Banja Luka 5.000 KM-ova, Brane Ilić 1500 eura, Jovo Lužnja 600 eura, Darko Terzić 1000 eura, Dragomir Čuković 500 KM-ova, Auto I, Nenad, Andono 500 eura, Mizaraj 500 eura, Auto, Stakla, Grašanin 100 eura, Auto Otpad Mihajljević 100 eura, KM, Rigips, Kos, Mirko 200 KM-ova, Devi Građevinski, Gvozden Mišić 250 KM-ova, Građevinstvo, Kos, Gordan, 1100 KM-ova, Struktura, Deo, Jajce, 400 KM-ova, Drvo Ekspert, 1500 KM-ova, Dom Sistemi 500 eura, Žara 200 eura, Čivčo 200 eura, Željo Šteković 100 eura, Vladimir Stojanović 100 eura, Adi Sejdić, Ango 50 eura, Dino Ramljak 150 eura, Lerin Deo 300 eura, Mesna industrija Bajra 100 eura, Mehro Pajić 100 KM-ova, a sve to Aco Batar zaslužio. Pratim ovo, gdje god Aco dođe na koridu, dao sponzorstvo. Od mene 100, 200, 300, 500 eura. Aco, može lopo za Aco Batara i za njegove sponzore još jednom zaslužio je to, publika moja. To je to, Aco, za ovo kratko vrijeme ušao ovaj sporte. I da nije ovakvih ljudi, možda ja u bronzanom majdanu i vi ne bi nikad bili. Je li tako? To je to. Ovo je sport koji zbližava, koji nas jednostavno. A šta kaže glavni sudija? E, sad idemo na borbe. Ajmo, momci, malo, dovedite svoje bikove. Nema čekanja. Ako hoće, hoće. Ako neće, zna se gdje će. Nemojte ih puno udarati, jer i to je zabranjeno. Zabranjeno je udaranje bikova vodača. Neka budu spremni, pripremni. Butaj, Renate i Pere, Branković i Šuja od Vidovića. Šta kaže Kike, glavni sudija? Je li Dalibore? Eremija, pa gdje se ljudilo? Nismo se dugo vidjeli. Pozdravimo Dalibore!